Dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7 mene s dana. Moje ime je Tatjana Grubač. Pogledajte događaje koji su obeležili proteklu nedelju. Sva javna komunalna preduzeća koja imaju zimsku službu spremno dočekuju zimsku sezonu, kao i eventualne padavine. Pripremljeno je 3.500 tona soli i 12.500 tona magnezijum hlorida. Ukoliko bude bilo potrebno, programom je predviđena nabavka još 12 tona magnezijum hlorida i 8 tona soli. Pomoćnik gradonačelnika Vladimir Stojković i član gradskog veća zadužen za saobraćaj Nemanja Vukčević posetili su preduzeće i proverili mehanizaciju kako bi se uverili da je sve spremno za rad zimske službe. Najveći nosilac posla zimske službe je javno-komunalno preduzeće PUT. Ono je zaduženo za održavanje saobraćajnica u gradu i prigradskim naseljima. U ovom preduzeću kažu da spremno dočekuju zimsku sezonu, iako je građevinska sezona još uvek u toku. Prvi prioriteti obuhvataju nekih 530 km, dok ukupno ćemo održavati u ovoj zimskoj sezoni 870 km, znači što prvog što drugog prioriteta. Mogu samo da kažem da imamo dovoljne količine soli kao i magnezijum hlorida kojeg imamo na stanju nekih 12,5 tona. Gradsko zelenilo zaduženo je za održavanje autobuskih stajališta, mostova i dela centra, dok parking servis čisti parkirališta. U čistoći kažu da imaju 147 radnika koji će se odazvati u slučaju padavina kao i ispravnu mehanizaciju. U potpunosti raspolažemo sa neophodnom mehanizacijom za održavanje svih tih površina i uklanjanje snega koji očekujemo u narednom periodu. Zasigurno možemo reći da spremni dočekujemo početak zimske sezone, odnosno i sam rad zimske službe. Parking servis je u potpunosti spreman kao i u prethodne dve godine od kada mi rukovodimo ovim preduzećem. Od mehanizacije imamo ono što je potrebno za čišćenje parkirališta, kako bi građani mogli u tim velikim padavinama da budu opskrbljeni sa parkiralištem. Javno komunalno preduzeće Čistoća u ovom trenutku je spremno da u roku od 3 sata reaguje, izađe na teren i uradi sve ono što je u skladu sa našim programom rada zimske službe za narednu godinu. Nadležni podsjećaju građane da su i sami obavezni da čiste sneg ispred svojih kuća. Pripremili smo sada 3200 tona soli koje se nalaze na lageru delom ovde u krugu preduzeća, delom na drugoj lokaciji i spremno je odmah da se kone. U uslovima prosečne zime koje je moguće sada očekivati i jesu dovoljne ove količine koje su sada nabavljene, programom je predviđeno da se nabavi i po potrebi do 7-8 hiljada tona. Podsjetio bih građane na njihovu zakonsku obavezu, a sa druge strane mogu slobodno reći i moralnu obavezu da ono što je njihov deo posla oko kuća urade sami, a grad, iako je PUT i ostali nosioci zimske službe, će sigurno, kao i pre dve godine kad smo imali velike nepogode, uraditi svoj deo posla. Protekla zima bila je blaga, ali podsjećamo da je pre nepune tri godine u Novom Sadu i okolini veliki sneg stvorio još veće probleme. Zato je potrebno da zimska služba bude na vreme spremna. Univerzitet Privredna akademija je prvi privatni univerzitet koji je uspeo da dobije reakreditaciju nakon 5 godina. Takođe, u sklopu univerziteta je otvorena nova zgrada koja je namenjena Fakultetu za ekonomiju i inženjerski menadžment, kao i Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe, u sklopu univerziteta. U novom amfiteatru predavanje je održao i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport. Univerzitet Privredna akademija je reakreditovan, čime su akreditaciju ponovo dobila i 4 fakulteta u sklopu univerziteta, kao i svi studijski programi na njima. Danas je proslava reakreditacije univerziteta, znači zaokružen ciklus od 5 godina ponovne akreditacije, to jest reakreditacije univerziteta, a u isto vreme i otvaranje novih prostorija, učionica, računarskih učionica, kabineta, PR marketing služba i amfiteatra za prostorije, znači Fakulteta za ekonomiju i inženjerski menadžment i Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe. Tako da smo i mi sebi postavili ciklus za proširenje
kapaciteta na 5 godina. Kako ide akreditacioni ciklus, tako je i naš za proširenje kapaciteta. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, posetio je Privrednu akademiju i održao predavanje na temu pozicije Evropske unije u pristupnim pregovorima sa Srbijom. Ja sam prvi put ovde u Privrednoj akademiji, kao što ste rekli. Akademija me pozvala da se vidim sa studentima i profesorima i da razgovaramo o Evropskoj uniji, o evropskim integracijama, o Srbiji na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Reakreditacija univerziteta predstavlja krunu rada ove obrazovne ustanove koja je od 11 privatnih univerziteta u Srbiji uspela prva da obnovi akreditaciju. Što se tiče fakulteta za ekonomiju i inženjerski menadžment, gde sam ja dekan, to je jedna respektabilna institucija koja ima akreditovani slovom i brojem 15 studijskih programa u 3 naučna polja, u društveno-humanističkom polju, u prirodno-matematičkom polju i u tehničko-tehnološkom polju. Ukupno 15 studijskih programa i na 3 nivoa. Privredna akademija je neintegrisani univerzitet koji broji preko 3000 studenata u okviru 4 fakulteta na osnovnim, master i doktorskim studijama. Treći novembarski sajam zimnice zdrave hrane i zanatskih proizvoda otvoren je na prvom spratu Spensa. Na 50 prodajnih tezgi posetiocima su ponuđeni ekoproizvodi, zdrava hrana, prirodna kozmetika, nakit, vino, slatkiši i narodne rukotvorine. Sajam je otvoren do subote do 20 sati. Na sajmu zimnice možete pronaći zdravstveno bezbedne proizvode, a ekskluzivnost je hrana koju pripremaju monasi manastira Kovilj. Ovde možete kupiti domaću zimnicu, sok od aronije ili med napravljen u 200 košnica koje se nalaze oko manastira. Cilj ovoga svega je da upoznamo sugrađane sa proizvodima manastira Kovilj, koji nisu toliko komercijalni i nije nam to cilj, nego više se ide na prirodnu proizvodnju, ne na količinu. Društvo kisačkih žena pripremilo je kuvani paradajz, ajvar, kisele salate, krastavce, kompote, slatko od dunja i šljiva i pekmez. U ponudi su i kisačka sarma i kulen, a tu su i kolači. Tegle kompota su uglavnom 200 dinara, pekmeza od 150 do 250, onda tako kulen imamo, to je 800 dinara komad. Mislim, kulen baš suva, ova kobasica naša domaća, sarma je 100 dinara komad. Većina proizvoda koji su u ponudi napravljeni su za sopstvene potrebe. Cene džema, ajvara i meda nisu se menjale u odnosu na prošlu godinu. Na novembarskom sajmu možete probati i pravi domaći ajvar bez konzervansa. Specijalno ajvar se proizvodi samo od paprike i ostalih začina što se dodaje u papriku. Znači, nema ni paradajza, nema konzervansa, nema patlidžana, znači čista paprika. Udruženje Život i zdravlje će u četvrtak od 15 sati organizovati bazar zdravlja na sajmu zimnice. Posetioci će moći besplatno da izmere pritisak, holesterol i odrede sve važne zdravstvene parametre. Novosađani će moći i besplatno da probaju zdravu hranu. Javno komunalno preduzeće Stan otpustilo je 75 zaposlenih u skladu sa programom tehnološkog viška. Radnicima su podeljene otpremnine u iznosu od 1 prosečne zarade za svaku godinu radnog staža koja je ostvarena u ovom preduzeću. Mera je deo programa koji je donela radna grupa grada za sanaciju komunalnih preduzeća i predškolske ustanove Radosno detinjstvo. U javnom komunalnom preduzeću Stan ukinuto je više od 10 rukovodećih radnih mesta. Osnov za utvrđivanje viška bila je nova sistematizacija u kojoj su ukinuta duplirana radna mesta. Kao prirodni odliv radne snage ili kao tehnološki višak, Stan je napustilo ukupno 94 radnika. Nakon dužeg vremenskog perioda za prvih 6 meseci mi smo već pozitivno poslovali, očekujemo za kraj godine 50-60 miliona pozitivan rezultat, iako je u planu bio zacrtan i veći rezultat, veći pozitivni rezultat, ali to je izvanredno s obzirom na ranije godine gde su ukupni gubici, gde su iskazivani ogromni gubici. Ukupni gubici iz ranijih perioda su preko 650 miliona.
Radna grupa grada Novog Sada za sanaciju komunalnih preduzeća kao cilj je postavila pozitivno poslovanje u 2015. Predviđeno je da za 448 lica koja predstavljaju višak u komunalnom sektoru prestane radni odnos, a da im se prema zakonu o radu isplate otpremnine. Sada je došlo vreme da se tu podvuče crta. Do kraja ove godine grad Novi Sad je odlučan da svoje javno komunalna preduzeća stavi na zdrave noge i da od 2015. godine počne da posluje tako da nećemo više dolaziti u situaciju da uzimamo kratkoročne kredite za pokrivanje plata, da koristimo tekuće subvencije za ono što ne bismo trebali. Radna grupa grada Novog Sada utvrdila je da je sanacija potrebna javnom komunalnom preduzeću Stan, Lisiju, Čistoći, Zelenilu, Putu, Sportskom i poslovnom centru Vojvodina i predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo. Ministarstvo finansija odobrilo je isplatu od 650 miliona dinara kako bi se obezbedila sredstva za finansijsku konsolidaciju komunalnih preduzeća. U Centru za socijalni rad grada Novog Sada predstavljeni su rezultati primjene nove usluge tretmana muškaraca počinilaca nasilja u partnerskom odnosu. Program je realizovan uz podršku programa za razvoj Ujedinjenih nacija, a u okviru projekta Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Integrisani odgovor na nasilje nad ženama u Srbiji. Projekat je najpre realizovan u Beogradu, Kragujevcu i Nišu, a zatim se proširio i na još 6 gradova. U Vojvodini su to Novi Sad i Subotica. Rezultati pokazuju da je stepen uspešnosti veoma visok. Čak 80% počinilaca nasilja koji prođu grupni tretman ne bude više nasilno. To su izuzetno ohrabrujući podaci. Mi ne kažemo da ovaj program može da adresira potrebe svih, on nije univerzalnog karaktera. Dakle, on može da odgovori na potrebe jednog broja porodica, jednog broja počinilaca i žrtava nasilja. Zašto kažem žrtava? Zato što primarni fokus programa za rad sa počinjacima jeste upravo zaustavljanje nasilja i bezbednost žene koja je bila izložena nasilju i da se to nasilje više ne ponavlja u porodici. Korisnici tretmana su muškarci koji su počinioci nasilja, ali koji imaju bar minimalan uvid da su nasilje počinili. Neophodno je da oni žele da prihvate tretman, odnosno pomoć. Važno je da preuzmu bar minimalnu odgovornost za načinjeno delo. Tretman se sastoji iz dva dela. Prvo se rade individualni razgovori, a zatim i grupni tretman u trajanju od 6 mjeseci. U Novom Sadu je izvršeno 55 individualnih razgovora sa počinjacima nasilja i sa njihovim partnerkama, jer je osnovni cilj tretmana zapravo preventivno delovanje na sprečavanje ponavljanja nasilja u partnerskom odnosu, odnosno na obezbeđivanje bezbednosti žrtve, a potom je sproveden grupni tretman sa petoricom počinjaca nasilja u porodici, koja je dominantno uputila osnovno javno tužilaštvo na tretman po pravnom institutu odlaganja krivičnog gonjenja i od petorice muškaraca došlo do jednog odustajanja, četvorica muškaraca su uspešno završila tretman. Nakon evaluacije tretmana, 3 mjeseca nakon završetka, utvrdili smo da nije došlo do ponavljanja nasilja u partnerskom odnosu, odnosno u porodici, i možemo smatrati ovaj tretman izuzetno uspešnim. Kontraindikacije za tretman su pretnje ubistvom i samoubistvom, duševno oboljenje ili sumnja na duševnu bolest, posjedovanje oružja ili ako je klijent u prošlosti koristio oružje u nasilnim epizodama, ako koristi drogu ili alkohol, ako ne preuzima ni minimalne odgovornosti za počinjeno delo, ako postoje indikacije da je počinjeno seksualno zlostavljanje deteta i ukoliko je nasilan i van porodice. Svake godine u Novom Sadu nestane oko 200 vozila, mahom putničkih automobila. Iako se na meti lopova može naći bilo koje vozilo i bilo koji model, najviše se kradu automobili iz serije Volkswagenovih vozila, a odmah iza njih kradljivci posebno vole Renaultova vozila. Grupa za suzbijanje oduzimanja motornih vozila policijske uprave u Novom Sadu imala je dobre rezultate ove godine, a samo u septembru je rasvetljena krađa više od 30 automobila iz Opelovog programa.
Do pre samo nekoliko godina uglavnom su se krali skupoceni modeli putničkih automobila koji su preko Kosova završavali ili na Bliskom istoku ili u Rusiji. Danas je situacija nešto drugačija, pa se uglavnom kradu nešto stariji automobili koji se seku, odnosno rastavljaju, a zatim prodaju na tržištu polovnih autodelova. U zavisnosti od potražnje, ali i unapred napravljenih alata za krađu automobila, kradljivci najviše vole sledeća vozila. Uvek je taj neki akcenat na Volkswagenova vozila i naravno Golf 4 kao osnovni model za krađu i pored njega Passat kao isto dosta zanimljiv model. To su nam broj jedan što se tiče prijavljenih vozila koji se ukradu u Novom Sadu. Sljedeći iza je marka Renaulta. Tu mogu da izdvojim Lagunu, Megana i Scenica, to jest modele koji se kradu koji se pale pomoću kod kartice. To su nam dosta kradljivi modeli i posle toga idu Zastave koji su već sad u sve manjem broju. Iako postoji staro pravilo da ukoliko profesionalni kradljivac automobila želi baš vaše vozilo, on će ga i ukrasti, današnja tehnologija je napredovala i postoje skupoceni sistemi za zaštitu. Pored toga, za one sa tanjim novčanikom, alarm je i dalje najbolji način da se osigurate. Imamo to mišljeno osađeno naših da ko će moj auto ukrasti. Nažalost ima ko će ukrasti taj auto i najbolje je naravno to sve preduprediti i spriječiti krađu, a to je ugradnjom nekih specijalnih uređaja za zaštitu. To oni su toliko specijalni koliko oni zvuče. To su obični alarmni uređaji za vozilo koji ne moraju da koštaju puno. Svaki alarm čuva auto, pogotovo ako je kombinovan sa nekim drugim mehaničkim vidom zaštite, zeder ili neka druga blokada. To će biti sasvim dovoljno i auto će zaštititi i ostaće na parkingu. U Novom Sadu godišnje se prijavi krađa oko 200 automobila, od tog broja policija godišnje pronađe i vrati vlasnicima 1/3. Ostatak, nažalost, završi u delovima, pa iako ih inspektori otkriju i podnesu prijavu protiv osumnjičenih, za vlasnike to nije velika uteha. Novosadski vatrogasci razdrmali su prolaznike i probudili stanare zgrada u centru grada. Srećom nije bila reč o pravoj intervenciji, već se izvodila jedna od četiri veće godišnje vežbe, a ovoga puta vatrogasci i spasioci su evakuisali zgradu Vojvođanske banke na Trgu Slobode, a zatim je izvršena simulacija gašenja požara. U vežbi vatrogasaca spasilaca učestvovala je cela smena. Kolona od 7 vozila sa više od 20 vatrogasaca uz zvuke sirena pojavila se iz pravca ulice Modene, a mnogi prolaznici su zastali i posmatrali šta se događa. Po već unapred uvežbanom planu svaki vatrogasac zna šta mu je posao i gde mu je mesto i posmatrajući ih stiče se utisak dobre uvežbanosti i spremnosti. Vežba je zamišljena tako da se radi u dva dela, da se vrši evakuacija ugroženih i samo gašenje, a i treći deo bi bio taj da se vrši spasavanje materijalnih sredstava koje se nalaze u samom objektu. Vežba je trajala 20 minuta, a to vreme je bilo više nego dovoljno da vatrogasci ispune sve propozicije vežbe. Godišnje se izvede najmanje 4 vežbe ovog obima, a one imaju dvostruki značaj, treniranje vatrogasnih radnji, ali i pripremu zaposlenih za eventualne vanredne situacije. Što se tiče značaja, za nas on je nemerljiv, obzirom da, kao što javno zna, u Srbiji još uvijek nemamo neki trening centar gde bi vatrogasci u što realnim uslovima mogli da uvežbavaju taktičke nastupe. Što se tiče značaja, ja bih to posebno naglasio i da je ovo primer dobre prakse. Još jedna firma koju smo stavili, da kažem, u spisak onih koji vode računa o bezbednosti pre svega svojih zaposlenih i svoje imovine. Nedavno su vatrogasci obeležili svoj jubilej 180 godina od organizovanog vatrogastva u Srbiji. Tada, ali i danas, krenuta je pažnja na probleme sa kojima se vatrogasci suočavaju. Uprkos relativno lošim materijalnim uslovima, naši vatrogasci ispunjavaju evropski standard kada je reč o brzini izlaska na intervenciju, što iznosi 45 sekundi. Kada se o ljudskom faktoru tiče, mi smo više puta istakli da naši vatrogasci su dostigli evropski standard. Fali nam ono drugo što je već grad odavno prepoznao, to je dobra lokacija i fali nam više vatrogasaca. Fali nam preko 100 vatrogasaca prema sadašnjoj sistematizaciji. Mi imamo obećanje da će se dati prioritet prijemu novih mladih ljudi koje ćemo osposobiti za vatrogasce profesionalce. Da podsjetimo, vatrogasci su u proteklom periodu izveli niz sličnih vežbi na objektima u gradu. Uvežbano je gašenje požara, evakuacija zgrade Srpskog narodnog pozorišta, glavne pošte, rafinerije, doma penzionera. A tom spisku danas je dodata i zgrada Vojvođanske banke u strogom centru grada.
je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana, a do tada gledajte Novosadsku.